Mobilno reciklažno dvorište postavljeno je u centru Čantavira, odnosno postavljen je kontejnerski objekat koji služi za odvojeno prikupljanje i skladištenje manjih količina iskoristivih vrsta otpada. Cilj ove akcije je da se olakša dostupnost mesta odlaganja otpada i ističu nadležni. Iako u Subotici, odnosno u Bikovu, postoji centar za sakupljanje otpada u okviru regionalnog centra za upravljanje otpadom, postavljanje ovog objekta ima za cilj da olakša dostupnost same lokacije gde se odlaže otpad i ističu nadležni. Zamisao je da se ovakvim mobilnim postrojenjima omogući građanima da odlažu otpad koji možda nije pogodno odlagati u zelene ili plave kante upravo u ovakvim kontejnerima. Postoji nadzorni sistem selekcije otpada u reciklažno dvorište, gdje građani će moći vežbati, tako da kažem, i malo se upoznati sa primarnom selekcijom. I naravno, gledali smo jednu vrstu od kontejnerskog tipa mobilnog zbog mogućnosti, znači, nošenja ovog kontejnera. Znači, ovo može da se iskoristi faktički na raznim lokacijama i sposobno je to, znači, faktički transport njegov do te lokacije. S jedne strane, s druge strane, gledali smo i to da bude jednog zatvorenog tipa gdje ćemo moći faktički kao pod znacima navoda jedan mali pilot projekat vezano za edukaciju građana. Nedavno je u mesnoj zajednici Čantavir organizovano profesionalno sakupljanje i odnošenje komunalnog otpada, podsjetio je predsjednik Saveta mesne zajednice Čantavir Atila Andraš Đuričin i dodao da će ovaj korak dodatno pomoći u tome da se razvija svest o značaju selekcije otpada. Ova svest je li već je, što se kaže, same selekcije otpada, da kažem, započeta od jedne civilne organizacije iz našeg okruženja, da se gradi svest građana vezano za značaj toga i građani su prepoznali značaj te selektivnog sakupljanja otpada i ovo će pomoći u tome da se to još na viši nivo podigne, a bit će nam lakše kroz ovaj konkretan i značajan projekat našoj deci da se ta svest lakše izgradi o značaju samog ovoga. Što se tiče generalnog sistema upravljanja otpadom, radimo na tome da se do kraja godine uvede dvokantni sistem u svim mesnim zajednicama, rekla je članica gradskog veća zadužena za oblast komunalnih delatnosti i razvoja Čila Goli. Čistoće će uzeti jedan dugoročni kredit od 410 miliona dinara da nabavi dodatna vozila za sakupljanje otpada i u planu je da zaposli dodatnih 10 radnika da bi imali sve uslove potrebne za uvođenje dvokantni sistem u svim mesnim zajednicama. Grad je učestvovao na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine prošle godine, kada su i dodeljena sredstva za ovaj objekat u visini od 4,5 miliona dinara, dodala je Goli.